Univerzitet Donja Gorica. Powered by Arizona State University. Ja sam Miloš Spasojević, direktor fotografije. Predajem predmet Filmska kamera. Na tom predmetu naučit ćete da samostalno fotografišete i snimate svoje filmove. Moje ime je Jovan Bačvanski, imam 23 godine i diplomirao sam kao deo prve generacije filma i medija na Univerzitetu Donja Gorica. Diplomirao sam sa mojim kratkometražnim filmom Kompas, gde su mi mentori bili Miša Radivojević i Branko Baletić. Dobio 22 internacionalne nagrade. Pozivam sve zainteresovane da nam se pridruže u stvaranju. Univerzitet Donja Gorica. Powered by Arizona State University.